Zdravo svima, danas pored sicilijanske odbrane vidjet ćemo partiju ženskog šaha, inače odigranu na olimpijadi 2008. godine. Inače, partiju su igrale Katerina Ronija sa belim figurama protiv Aline Lami sa crnim i na primjeru ove partije vidjet ćete da i pripadnice nežnijeg pola znaju zaigrati jako zanimljivo i oštro i kako to izgleda vidjet ćemo u daljem nastavku. Nakon pešaka A6 našli smo se u Najdorfovoj varijanti sicilijanske odbrane, tako da se partija nastavila lovcem G5, posle čega je usledilo E6, F4, razvoj skakača na D7, dame E2, posle čega Alina igra dam C7, a Katerina veliku rokadu. Slijedi i napad pešakom B5, slijedi i odbrana pešakom A3, posle čega je usledio razvoj lovca B7, pešak G4, razvoj lovca E7, da bi nakon tog poteza Katerina povukla svog lovca na polje H4. I tu smo već u zanimljivom momentu partije. Pogledajte poziciju i procenite i sami. Slijedi jedan jako lep potez Aline, a potez je skakač uzima pešaka E4. S jedne strane lovac napada lovca, s druge strane nakon uzimanja pešaka E4 vidite da je crni lovac skriven na toj dugoj dijagonali, da preti skakač da uzme skakača, napadne topa i damu i ne samo to, preti i napad lovcem na topa H1. U ovoj situaciji Katerina nije imala puno izbora, već je bila prisiljena da odreaguje igrajući skakač uzima skakača, uklonila je ovu pretnju koja se činila opasnija, ali je pritom došlo do gubitka jer slijedi lovac uzima neštićenog lovca na polju H4. I sada, šta je sada? Nalazimo se u novom zanimljivom momentu partije. Na potezu je Katerina i nakon ovog poteza Katerina vraća milo za drago. Šta mislite šta igra u ovoj poziciji? Ona se odlučuje za napad sa žrtvom i to na sljedeći način. Skakač uzima pešaka E6. Napadajući damu, prisiljava svoju protivnicu Alinu da pešaku ukloni ovu prednju i nakon tog poteza igra drugim skakačem, uzima pešaka D6 dajući šah. Prisiljena da igra kraljem, pomera kralja na E7, posle čega se partija nastavlja, skakač uzima lovca B7, a verovatno plašeći se da damom uzme skakača, jer sledi verovatno lovac G2 napad po toj dugoj dijagonali, Alina odlučuje da uzvrati kontranapadom i igra dama uzima pešaka F4 dajući šah. Usledilo je pomeranje kralja na B1, ga je povučen lovac na F6 da bi se partija nastavila još jednim oštrim napadom Katerine. Šta mislite kako je usledio novi napad bele igračice? Novim žrtvenim potezom u razmeni top uzima skakača D7. Napad na kralja, šah. Tako da u ovoj poziciji Alina uzima topa da bi posle toga usledio novi šah skakačem na C5 i partija se nastavila kraljem D6. Nakon dolaska kralja na D6 to je bila prilika za novi šah i novu žrtvu. Dama uzima dajući šah, ali pada skakač na polju C5, ali cilj je postignut. Polako, ali sigurno vidite da crni kralj kreće na protivničku stranu, to jest na drugu polovinu table, tako da je usledio i novi napad pešakom B4, praktično spuštenje kralja na četvrti red, posle čega je usledio lovac G2 i pripremljen je novi pritisak po belim poljima na kralja, jer preti i dolazak i topa možda na D liniju ili na neku od slobodnih linija koji može biti opasan, tako da je naša partija nastavljena dolaskom dame na D2,
posle čega sledi pobednički potez Katerine, a to je bio potez dama d6 sa šahom i tu je crna Alina predala partiju. Nakon predaje partije, očigledno da je partija nastavljena, postojalo bi dva načina, recimo kralj na c3 ili kralj na e3. Da je partija nastavljena, znači kraljem c3, šta bi se dogodilo? Dama c5 bi bio mat i to bi se partija završila tako brzo. A umjesto toga, nešto duži put po crnu bio bi kraljem e3, s tim što ovdje za sada slijedi šah, posle čega kralj može na nekoliko slobodnih polja, recimo f2 ili na polje d4 ili f4. I u prvoj varijanti silaz kralja na f2 vjerovatno bi se nastavio šahom, dama f5, posle čega postoji mogućnost da kralj uzme lovca ili se pomeri ponovno nazad na e2. Ako kralj uzme lovca, šta se dešava? Slijedi mat damom f1, a u protivnom pomeranje kralja na e2 bi omogućilo mat damom f3. I možda bi bilo zanimljivo vidjeti šta bi se dogodilo da je kralj išao čak i na e3, tada bi usledio šah, kralj bi se spustio na polje f2, posle čega ipak dama f3 daje mat. To je što se tiče prve varijante, vratit ćemo se na sami početak. Naravno, nakon ovog šaha može kralj ići i na polje d4, u tom slučaju bi došlo do napada damom sa šahom, još jednom spuštenje kralja e3, posle čega slijedi novi šah, kralj f2 i gubitak partije, dama f3 bi bio mat. I vratit ćemo se još jednom na sami početak da vidimo i tu varijantu sa kraljem f4, posle čega bi mogli napasti kralja na dva načina, topom f1 ili damom f5. U varijanti top f1 crni može da žrtvuje damu, ali to je samo odugovlačenje, posle čega ipak mora da se pomeri na g5, slijedi šah damom, kralj h4 i zaslužena pobjeda dama h5 je mat. I ako se vratimo tih par poteza nazad, umjesto topa f1, možemo napasti i damom u početku, kralj e3, dama e4, kralj f2, dama f3 bi također bio mat. I vratit ćemo se još jednom na zanimljivi deo partije, vratit ćemo se na potez skakač c5, na 19. potez partije, posle čega je u originalnoj partiji igrano kraljem na d6. Umjesto kralj d6, očigledno da je crna imala više slobodnih polja, od kojih je recimo polje c7 i d8 recimo rizično, u kom smislu, zato što bi tada usledilo skakač e6, šah i naravno gubitak dame, posle čega je lako pobediti u ovoj partiji. Ako se vratimo na taj potez skakačin c5, naravno da postoji mogućnost da se kraljem ide i na recimo e7, ali bi tada došli na udar dami, posle čega bi kralj mogao da se skloni na d8 ili recimo na f8. Ako ide na d8, mat je odmah. Ako pokuša na f8, mat je također odmah. Skakač d7 je mat. I vratit ćemo se još jednom na početak ove varijante. Naravno da postoje i tu još slobodnih polja, kao što je recimo polje c8, mada je u toj situaciji jako nezgodno po crnoga, jer prvo slijedi šah. Sada još jednom izbor, kralj d8 ili b8. Zanimljivo je, kralj d8 slijedi mat, naravno, a kralj b8 daje nešto dužu varijantu, jer prvo slijedi šah, kralj c8, dama daje šah, kralj d8 i zaslužena pobjeda i u ovom slučaju. I to bi otprilike bilo sve, želio bih da vidim vaše mišljenje, šta mislite o ovoj zanimljivoj partiji ženskog šaha i da li su igračice ravnopravne sa muškim polom, mislim sa igračima. Toliko od mene, hvala.